Brodosplitu u zadnjih godinu dana, od kad smo upali u probleme financijske, tako kažem, kada je blokiran kredit VTB-a, radi nekih 300 ljudi, ophodni brodovi, na njima se također nešto radi u unutrašnjem uređenju. Radimo i ove komponente mosta za stranog naručitelja, 68 komponenti budućeg jednog mosta. I projektiramo ovaj rezidencijalni brod za tvrtku Storylines. To su poslovi trenutni od projekata, dakle, naravno, kad riješimo refinanciranje i kad ponovno, dakle, budemo sposobni da nastavimo projekte, dovršit ćemo polarni kruze, vratiti državno jamstvo, uposliti svu flotu brodova i Brodosplit ima tu budućnost svakako.